s obzirom da ste osoba koja je Turbo Folku dala ime. Da. Možete li ovaj definirati taj Turbo Folk? Pa da. Turbo Folk nije muzika. Turbo Folk je kakofonija svih ukusa i mirisa vezanih u jedan U, u, u jednu zvučnu promaju koja ima zadatak da zadovolji najšire ukuse, najniže strasti i turbo folk je... Je li to nešto dobro ili loše? Pa nije ni dobro ni loše. Ovaj, to je isto kao da kažete da li je sad um, mravojed dobar ili loš ili šta ja znam neka druga prirodna pojava. Dobro, ako nije dobro ili loše, je li srpsko? Ma ne, naravno da nije. Mislim, ima naravno u Srbiji isto koji u Hrvatskoj, u Engleskoj, šta zna. Ja sam prvi turbo folk čuo u Engleskoj, oni to zovu Bangra. To su djeca druga generacija, treća generacija pakistanaca koji žive u, u Engleskoj, pa se onda oni igraju s tim rita mašinama i sa tim sekvencerima što su kupili po robnim kućama. A zadržavaju to nazalno pjevanje i te teme o kojima se pjeva. To je uvijek neka zaljubljenost u neku ženu, pa tu onda ima možda i neko slijepo dijete koje na kraju progleda i onda svi plaču na kraju i tako dalje. To je prosto... Dobro, to mi je izgleda lično na, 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 na obrazci sapunica, otprilike. Pa da, naravno. Koje su također? Turbo folk. da sam ja predsjednik Crne Gore Dobro. umjesto gospodina Mila Đukanovića. Mada čisto sumnjam da je to moglo tako lako da se dogodi. Ja bih 2000, 2000. godine kad je pao Slobodan Milošović otišao sa pršutom i bocom rakije u Beograd i sreo se sa premijerom, već ko je tada bio, mislim da je bio pokojni gospodin Đinđić, i odmak za zelenim stolom raspustio onaj neradnički savezni parlament koji samo troši pare i napravio neku nazvobi to zajednicom nezavisnih država ili kako već dakle čitavu stvar bi odma pojednostavio. pojednostavio ne bi sad maltretirao da silaze sad neki ljudi tamo do nekih glasačkih mjesta i tako dalje međutim opet u komentarima sa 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 ljudima koji koji smatraju da da je taj referendum bio potreban oni kažu pa ne možeš znaš to je demokratija u demokratiji sad moraš da imaš tu vrstu legitimiteta da imaš određen broj glasova za ili protiv ja naravno nisam nikada ni u svojoj porodici a ni u svom preduzeću gajio demokratski ambijent ja sam sma... nego kako Pa diktatorski, šta da vam kažem. Ja volim da budem diktator i moja diktatura zapravo... Je ja... li to neka prosvjećena diktatura ili... Pa ne znam, onoliko koliko sam ja prosvjećen, onda je tolika i diktatura. Sad ako sam ja nepristojan i neprosvjećen, onda je to klasična diktatura. I svakako da kad bi glasački listić na demokratskim izborima sljedećim, na primjer u Hrvatskoj, u Srbiji i u Crnoj Gori, parlamentarnim, Kada bi taj glasački listić izgledao tako da ukoliko imate, na primjer, kvocijent inteligencije ispod 90 i ako niste završili, na primjer, ni osnovnu školu, da onda prosto da vas onemogući da ispunite pravilno taj listić. U Sloveniji se funkcionalno nepismenim nazivaju svi oni koji ne znaju da čitaju statističku pogaču. Znači, onaj krug, pa 30% je žita ne. ove godine rodilo, a 40% pšenice. Ko ne zna da uporedi dvije statističke pogače, on se smatra funkcionalno nepismenim. Znači, za ograničenje prava glasa. Znači, vi imate, vi imate jednu situaciju u kojoj jednu vrlo kompleksnu stvar treba da prepustite kormilo države nekome i na jedan jako nekompetentan način se to radi. A svakako da u svakoj zemlji se zna da su oni najobrazovaniji i najpametniji ljudi, da su oni teška manjina. I oni su na neki način uvijek preglasani uz pomoć nekih ljudi koji su talentovani za političku demagogiju, koji vole da se udvaraju onim najširim slojima. Nacionalizam je isto turbo folk? Pa nacionalizam je, nije ni dorastao da bude turbo folk. To je dječija bolest svakog društva pojavljuje se tamo gdje su gdje se države ili rađaju ili su države klimave pa nema šta drugo da ih drži nego ovaj neki kolektivni identitet te mase koja živi u tim državama srećom kratkog su daha kako naglo dolaze nacionalizmi tako se izduvavaju pošto i su iracionalni nema šta da ih drži prosto ne možete vi sad da odete kod doktora, da izvodite krv i da kažete doktore, molim vas, utvrdite mi šta sam ja po nacionalnosti. Ne. Prosto čitava stvar pada u vodu onog trenutka kad konsekventno želite da otkrijete ko ste i šta ste po To je jedna psihološka stvar koju svaki čovjek ima, koju većina ljudi ima u sebi, taj osjećaj pripadnosti nekoj naciji. Dobio sam jedan mail pa, u kojem se kaže, je, u stvari je pitanje jeste li vi naturalizirani sad Crnogorac u Beogradu? Ne znam što to znači uopšte. Pa ne znam, došlja kao kojeg koji je ovaj, odlučio da sa? tamo gdje plaća porez da ovaj, i razmišlja o toj sredini. Pa ja mislim da je tako i u Njujorku. Znate, odlika svih milionskih gradova je da, da glavnu energiju grada daju ljudi koji su došli sa nekom ambicijom da nešto urade i u tom smislu Beograd koji ima milion i po hiljada stanovnika ima tu vrstu tog, tog, ovaj, tog konglomerata svega i svačega, pa u tom svemu i svačemu sam sve to i ja našao tamo. Vaša i teza da bi klinci u školi trebali ovaj, učiti ne povijest? Ne, budućnost bi trebali da uče. Znači samo mogućnosti kako bi budućnost trebala da izgleda na osnovu njihovog delanja i da futurolozi predaju budućnost u školama a prošlosti ovako i onako pišu pobjednici, a pošto je istorija učiteljica života, tako kaže latinska poslovica, historija magistra vite onda to znači, ako istoriju pišu pobjednici, da su pobjednici učitelji života, onda to ništa drugo ne znači da je istorija zapravo istorija ljudske patnje, razaranja i nasilja, iz čega ne može da se, iz, iz čega samo vojni stratezi mogu da izlače neke pouke.